Rezultati priliva stranih investicija u BiH nisu dobri. U prvih šest mjeseci registriran je dramatičan pad stranih investicija i to čak za 61% u odnosu na isti period prošle godine. Pad koji je rekordan u posljednjih pet godina. Ekonomski analitičari kažu da podaci o padu direktnih stranih investicija na najbolji način pokazuju negativne efekte svjetske ekonomske krize, prije svega dužničke krize u eurozoni na Bosnu i Hercegovinu. Prema podacima Centralne banke Bosne i Hercegovine, ukupni priliv direktnih stranih ulaganja u Bosni i Hercegovini za 2012. godinu iznosio je 280 miliona eura. U odnosu na 2011. godinu ulaganja su smanjena za 70 miliona eura. A evo kako su ulaganja izgledala nekoliko godina unazad. Tako je recimo u 2007. godini ukupan priliv stranih investicija, zahvaljujući privatizaciji velikih državnih preduzeća, bio oko 1,3 milijarde eura. Dakle, najveći godišnji iznos koji možemo vidjeti da je zabilježen u Bosni i Hercegovini. U 2008. godini priliv od stranih investicija iznosio je 684 miliona eura i to bez očekivane privatizacije, stoga ga možemo smatrati zadovoljavajućim, naročito ako uzmemo u obzir njegovu pozitivnu strukturu. U 2009. godini, dakle, on je iznosio 180 miliona eura, a zbog utjecaja svjetske ekonomske krize koji se odrazio i na priliv direktnih stranih ulaganja, tako da su ona snižena. Identičan trend, moramo naglasiti, bio je 2009. godine i u ostalim susjednim zemljama. Priliv u 2011. godini u odnosu na 2010. godinu povećan je za 130 miliona eura. On je ponovo u 2012. godini smanjen i to na 280 miliona eura. Teško je naći racionalno objašnjenje smanjenja priliva direktnih stranih investicija. Međutim, prema podacima za prvih šest mjeseci ove godine, dakle 2013. taj iznos je oko 58 miliona eura. U odnosu na isti period prošle godine bilježi se smanjenje za oko 61,3%. Ukoliko se ovakav trend nastavi, ovu bismo godinu mogli nazvati čak i sušnom. Cijela ova situacija vjerovatno je posljedica i političke krize, ali i pada kreditnog rejtinga te globalno kretanje na tržištu kapitala.